Knjiga o Ruti, glava četvrta. A voz iziđe na vrata gradska i sede onde. I gle naiđe onaj osvetnik za kojega voz govoraše. I reče mu voz, hodi ovamo, sedi ovde. I on dođe i sede. Potom uze voz 10 ljudi između starešina gradskih i reče, posedajte ovde. I posedaše. Tada reče onomu osvetniku, njivu koja je bila brata našega Elimeleha prodala je Noemina koja se vratila iz zemlje Moavske. Zato rekoh da javim tebi i kažem ti, uzmi njivu pred ovima što sede ovde i pred starešinama naroda mojega. Ako ćeš otkupiti, otkupi. Ako li nećeš otkupiti, kaži mi da znam. Jer osim tebe nema drugoga koji bi otkupio, a posle tebe idem ja. A on reče, ja ću otkupiti. A voz reče, u koji dan uzmeš njivu iz ruke Noeminine, treba da uzmeš i Rutu Moavku, ženu umrloga, da podigneš ime umrlomu u nasledstvu njegovu. Tada reče onaj osvetnik, ne mogu otkupiti da ne raspem svojega nasledstva. Otkupi ti što bi trebalo da ja otkupim, jer ja ne mogu otkupiti. A beše od starine običaj u Izraelju o otkupljivanju i promenjivanju, da bi svaka stvar bila tvrda da jedan izuje obuću svoju i da drugome. I to beše svedočba u Izraelju. Kada dakle onaj osvetnik reče vozu, uzmi ti, izu obuću svoju, a voz reče starešinama i svemu narodu, vi ste svedoci danas da sam otkupio iz ruke Noeminine što je god bilo Elimelehovo i što je god bilo Heleonovo i Malonovo i da sam uzeo za ženu Rutu Moavku, ženu Malonovu da podignem ime umrlomu u nasledstvu njegovu, da ne bi poginulo ime umrlomu među braćom njegovom i u mestu njegovu. Vi ste svedoci danas. I sav narod koji beše na vratima gradskim i starešine rekoše, svedoci smo. Da da, Gospod, da žena koja dolazi u dom tvoj bude kao Rahilja i Lija, koje obe sazidaše dom Izraeljev. Bogati se u Efrati i proslavi ime svoje u Vitlemu. I od semena koje ti Gospod da od te žene, da postane dom tvoj kao dom Faresa kojega rodi Tamara Judi. I uze tako voz Rutu i Bimu žena. I on leže s njom, i Gospod joj dade te zatrudnje i rodi sina. I rekoše žene Noemini, da je blagosloven Gospod koji te nije ostavio danas bez osvetnika, da se ime njegovo slavi u Izraelju. On će ti utešiti dušu i bit će potpora starosti tvojoj, jer ga rodi snaha tvoja koja te ljubi i koja ti je bolja nego 7 sinova. I uze Noemina dete i metnu ga na krilo svoje. I beše mu dadilja i susede nadeše mu ime govoreći, rodi se sin Noemini, i prozvaše ga Ovid. On bi otac Jeseja, oca Davidova. A ovo je pleme Faresovo. Fares rodi Esroma, a Esrom rodi Arama, a Aram rodi Aminadava, a Aminadav rodi Nasona, a Nason rodi Salmona, a Salmon rodi Voza, a Voz rodi Ovida, a Ovid rodi Jeseja, a Jesej rodi Davida.